أبدا دهري يا وطني، أمل الدنيا يا أملي. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الله جل شانه إنك صلوات سلام رسول صلى الله عليه وسلم. يا وطني أنت العنوان، يا وطني حبك. Ovo je predavanje profesora Muhammeda Bečića na temu U susret Ramazanu. كم يملأني الفخر طويلا حين أتمتم في ذكراك. Studio Burka. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Draga braćo, naša današnja tema je vezana za Ramazan. Kao što znate, ovih dana cijeli islamski ummet dočekuje jednog od najvećih i najčasnijih gostiju. Gost koji nas posjećuje samo jednom godinu. I onda vi zamislite sada, ako imate neku dragu osobu koju vidimo samo jednom u godinu, i kad dođe taj trenutak da je vidimo, osoba nam je jako draga, onda ćemo nastaviti svaki trenutak da s njom provedemo, da se što više okoristimo tih susreta s tom osobom, jer znamo da je viđamo samo jednom u godini. E šta mislite, ako je taj gost koji nam dolazi samo jednom u godini, ako sad Allah vidi da ga dočekamo, ako ga dočekamo, još kad znamo da taj gost ako nam dođe, ne znamo da ćemo ga više ikad opet vidjeti. Znači, dolazi nam gost koji nam dolazi jednom u godini i možda ćemo ga, Allah dragi zna, ćemo ga više ikad živjeti. Jer Allah dragi zna kome će biti suđen ovoj godini da živi, a kome će biti suđeno da preseli na onaj svijet. I stoga kad znamo kolika je veličina ovoga događaja, pogledajmo sada Selefu Sale, naši dobri prethodnici, kako su oni dočekivali Ramazan. Prenosi se da su ashabi radijallahu anhum, oni koji izlazili poslije njih, 6 mjeseci nakon završetka Ramazana, molili Allah dželešanu da ukabuli njihove ibadete u Ramazanu. 6 mjeseci. I onda kad bi došlo 6 mjeseci do Ramazana, ostalo još 6 mjeseci do drugog Ramazana. Šta su onda? Onda su molili Allah dželešanuhu da im da da dočekaju idući Ramazan. Znači 6 mjeseci molili su Allaha da ukabuli njihov Ramazan. A drugih 6 mjeseci molili su Allaha da dočekaju drugi Ramazan. I pogledajte kako su srca njihova bila svo vrijeme vezana za ibadete. Zašto su voljeli Ramazan? Jer je to mjesec u kojem objavljen Kur'an, jer je to mjesec ibadeta, najveća sezona ibadeta koju mi imamo, to je šta? To je Ramazan. Vi znate robne kuće danas kako posluju. Kad stave velika sniženja, sezona velike sniženja, 20%, 30%, sav svijet poleti. A isto je tako Ramazan za nas. U Ramazanu, vi znate hadis Božeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kad je vidio koliki su životni periodi njegovog umeta. Vidio da ovaj umet živio 60 do 70 godina. I onda se to poslaniku sallallahu alejhi ve sellem učinilo malo. Ali onda mi je Allah dželešanu pokazao ove blagodati, a to su ove sezone, fine sezone, kad čovjek može ibadeta malo obavljati, a da ima veliku vrijednost. Tako pogledajte Lejletul Kadr koja je u Ramazanu. Čovjek ibadeti jednu noć i ako mu to Allah dželešanu primi, ona je hajrum min elfi šehr. Bolja od 1000 drugih mjeseci. Pogledajte, ulema kaže da je to preko 83 godine. Znači, draga braćo i sestre, pred nama je velika prilika sada. Svaki od nas da sjede i da preispita sebe. Dolazi Ramazan i ovaj Ramazan koji dolazi. Ko što kažu učenjaci, ova dijela koja su ispred tebe, svaki ajet u Kur'anu koji imaš, dokaz je za tebe ili protiv tebe. Isto tako svaki trenutak ovog Ramazana koji dolazi, bit će to dokaz za nas ili protiv nas. Kako smo ga proveli? Jesmo ga proveli u nečemu što je korisno, u nečemu što će sutra biti dokaz za nas sudnji dan, ili u nečemu što će biti dokaz protiv nas na sudnji dan. Ako pogledamo u hadise Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u ajetu koji se dolazi u Kur'anu, dolazi u šanu, vidjet ćemo da se puno potencira ovaj mjesec. Vidjet ćemo da se puno inače govori o postu. A post je otprilike centralni ibadet mjeseca Ramazana. I ljudi koji dočekuju Ramazan,
dijeli se u dvije skupine. Ne gledamo čafiri i oni koji ne drže se Allahove vjere, nego općenito vjernici. Jedna skupina jedva čeka da dočeka Ramazan, da posti i da uživa njegovim blagodatima. Jer je to za njihova srca predstavlja jednu oazu imana. A druga skupina, koji su isto tako vjernici, njihov iman je slab, njihove strasti preovladavaju njihovom životu, oni jedva čekaju da prođe Ramazan. Jer oni ljudi koji jedva čekaju da dođe Ramazan da bi uživali njegovim ibadetima, oni se tokom godine navikli da poste. I pogledajte, vjernik sebe je navikao na post, recimo, tokom cijele godine. Sunet je postiti bijele dane, sunet je postiti četvrtak, sunet je postiti ponedjeljak, sunet je postiti omola šura, sunet je postiti određeni mjesec, recimo, kao mjesec Šaban. Tako da vjernik tokom cijele godine on sebe trenira na post. Pogledajte primjer šta prenosi Selefu Salih. Šta se prenosi da jedna robinja bila kod dobrih ljudi koji su bili bogobojazni i baš su bili kao što je Selef bio. Stalno su bili u ibadetu. I onda su oni prodali tu robinju. Prodali su je nekoj drugoj porodici. I onda je došao u njihovu kuću i boravio je tako jedno vrijeme. I onda je došao Ramazan uskoro, onda su članovi te kuće otišli i nakupali razni namirnica za Ramazan. I onda je to robinja upitala, čekajte, što vi kupujete toliko stvari za pred Ramazan? Kada vi ne postavite ništa, samo Ramazan postavite. Kaže, pa ja mi postavimo Ramazan, kad dođu, nakupujemo sve bijela, pića da imamo, tako da moramo lakše postiti. I šta ona uradila, jako je robinja bila? Šta je uradila? Kaže, hoću odmah da me vratite mojim prvim vlasnicima. Oni su znali cijenti ovaj mjesec i znali su cijenti svoj život. Jer kod prvih vlasnika je stvarno su postili, tako je da ona uvijek je bila u ibadetu. A ovi postoji samo Ramazan. Pogledajte. Znači, kod njih nije priče bila treba posti Ramazan. Samo posti Ramazan. I tu ima. Namjerno da se stalno posti. Da se posti bijeli dan, da se posti četvrta, da se posti ponedjeljak. Stalno su postili. I onda ona neće da bude u onoj kući u kojoj se samo posti Ramazan. Ovo je ovako jedan lijep primjer da mi preispitamo sebi i da sebi upitamo kakav je danas naš odnos, inače našeg društva, među našim muslimanima, kakav je odnos prema Ramazanu, a kakav je bio ummetu prije od nas. S tim da kad je onakav odnos prema ummetu bio, prema ibadetima, tada nije bilo slučajeva da jedna islamska zemlja može trpiti od nevjernika, da ih mogu tako nekažno napasti. Tada su muslimani bili ko jedno tkivo. Ako napadnu jedan dio ummeta, cijeli ummet se podigne. Međutim, danas u velikoj mjeri vidite, kad ovaj ummet ostavi svoj ibadet koji je Allah propisao, pogledajte kako bivaju kažnjavani. Isto tako od razloga koji imamo, zašto se neki raduju Ramazanu, a zašto neki nisu radosni dolasku Ramazana, ili ga dočekuju sa manje radosti od onih prvi, jeste što vjernik kome je Allah podario iman, zna da ostavljanjem užitaka na ovom svijetu, on stiče užitke na onom svijetu. Primjer iz suneta Božije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neki užitak koji čovjek upražnjava na ovom svijetu, to bude razlog da ostaneš bez toga na onom svijetu. A to je za hamr, za alkohol. Men šerebeha fi dunja, lem yashrabha fi l'akhirah. Koga bude pio na dunjalku, neće ga piti na ahiretu. Onda učenjaci kažu, kako neće piti kad će ući u džennet, stanovnici dženneta će piti. Neki učenjaci odgovaraju na to, čak i ako ode u džennet, Allah će mu skratiti da pije tamo vino. Zašto? Naravno dženetsko, nije ovo, jer ga je pio na ovom svijetu. Isto tako od razloga zašto se neki vjernici raduju Ramazanu, a zašto drugi ne raduju, ili manje se radi, nećemo reći ne raduju, jeste što ovaj ibadet, post, odgaja ljude. Kako ih odgaja? Pogledajte, recimo, ideš ulicom, ti postiš, onaj pije vodu, ti postiš, u svojoj kući jedu nešto, znači nije ti lako. Međutim, kad je Ramazan, uglavnom je tako. Uglavnom, opet, naše društvo je drugčije, a uglavnom vidi se među braćom, slaci, vidiš, ne jede se, ne pije se. Znači, cijela atmosfera, sva atmosfera je vezana za post. Tako da je čovjek automatski lakše da se i on suzdrži. I lakše mu je da posti, jer zašto? I ostali poste. Tako da čovjek i ibadet koji obavlja u društvu, puno mu je lakši nego da obavlja sam. I pogledajte zašto je propisan, učenjaci kažu, dužnost da čovjek obavlja namaz u džematu, jeste ujedno ta dužnost i olakšanje da obavi namaz. Jer čovjek kad potuče i klanja, teško mu je se na kanti. Međutim, kad čuješ i ezan, da zoveš se u džami, puno ti je lakše obaviti namaz. Nego da ga obaviš kad si kod kuće sam. Tako obavljanje namaza u džematu uveliko olakšaje čovjeku da obavi namaz. Što se tiče ajeta
koji govore o postu i o Ramazanu, ima ih više u Allahu Dželešanu knjizi. Ovi koji vjerujete, propisan vam je post kao što je propisan onima prije vas. Svi umeti prije i svi poslanici prije, Allah Dželešanu je propisivo post, kao što su i mnogim predajama. Tako da vidimo koliko je fadilet ovoga ibadeta i da je to uzvišen ibadet. Jer Allah Dželešanu ibadet koji propisuje svim poslanicima ili gotovo svim poslanicima prije, znači da to nije mali ibadet, da je to jedan od najzvišenijih ibadeta. I od ibadeta oko koji se bazira sav ubudijet i oko koji se bazira svo obožavanje Allah Dželešanu. Dalje u ovome ajca kaže kema kutiba lelevine min kablikum, kao što je propisan onima prije vas. Isto vidimo da kutube, ova riječ kutube znači da je propisan i da je to dužnost. Ne može neko od nas reći neću postiti, hoću postiti. Da je to svakom punoljetnom vjerniku i vjernici dužan da posti. Dalje Allah Dželešanu kaže šta je razlog to, zašto im je propisan? La'allakum tattaqun. Da bi postigli bogobojaznost, da bi bili bogobojazni. Kažu islamski učenjaci, zašto je Allah Dželešanu vezao post sa bogobojaznošću? Kažu zato što čovjek kad uzima hranu, kad uzima hranu, piće, upražnjava svoju strast, tada nakon toga gubi volju za ibadetima. Jer čovjek strast tada poraste i unošenje te hrane izgubi volju za ibadetom. Jer teže mu je se posle natjera da obavi ibadet. Međutim, kad čovjek gladuje, onda je bliže Allahu Dželešanu. I njegova volja je jača, jer post isto tako odgaja ljudsku volju. Odgaja čovjekovu volju. Čovjek se približava Allahu Dželešanu postom. Kaj je šeheh Fauzan u svojom knjizi Al-Mulahas al-Fiqhi, to je jedan savremi islamski učenjaka iz Rijada, zašto je post propisan? Jer šeitan, ko što krv teče ljudskim organizmom, to ne je poznato, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako i šeitan teče kroz čovjeka kao njegov krvotok. E, tako šeitanove staze kroz čovjeka se sužavaju postom. Jer zašto? Šeitan kako pristupa čovjeku? Pristupa kroz njegovu strast. Čovjek ima svoju strast i on iskoristio šeitan i tako navuče čovjeka u šta? Navuče ga u haram. E, post umanjuje ljudsku strast. Zato kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem esyamu junne. Post je štit. Zašto je štit? Kažu učenjaci štit zato što ti štiti čovjek od njegove strasti. Isto kao učenjaci kažu tumačeći ovaj ajet la'allakum tattaqun, kaže Imam Kurtubi la'allakum tadafun. Pa zato da biste oslabili. Jer čovjek kad oslabi, ne uzima hranu, ne uzima vodu, onda se njemu smanji strast. I tako njegova strast miruje, a kad čovjeka strast miruje, onda razum ja više može doći do izražaja. A razum uvijek čovjeka poziva da se okrene lažno čanju i baditu. A strast je ona koja ga sprečava u tome. Tako da vidimo kako post pomaže čovjeku da postigne bogobojaznost. I da je čak šta više jedan od direktnih razloga da čovjek ostvari tu bogobojaznost. Dalje od ajeta Allahu Dželešanu koji govori o postu jeste šehr Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Mjesec Ramazan je mjesec u kojem je objavljen Kur'an. Učenjaci kažu da je u mjesec Ramazanu počeo objavljivanje Kur'ana, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Isto kao što Allah džanu kaže inna anzalnahu fi lejletil kadr. Mi smo ga objavili u lejletil kadr. Tako da učenjaci kažu da počinje objavljivanje, da je objavljivanje Kur'ana počeo tačno za lejletil kadr. Isto tako pojačava u mišljenju ono što je rekao Hasan ibn Ali, sin Ali radijallahu anhu. Kad su mu oni ubili oca, oni su ga ubili za Ramazan, Ali radijallahu anhu ubijen je za Ramazan. Onda se on popio među svoj narod na minber i rekao je, vi ste ga ubili čovjeka na dan kada je objavljen Kur'an, ubili ste ga na dan kada je Allah Dželešanuhu kaznio sinova Israilova, kada je poslao kaznu ovim sinovima Israilovim. Još je spomenuo više termina, tako da vidimo da je jedan od razloga, tačno ko što od njega prenosi, on je bio veliki alim, isto tako. Kaže da je tačno taj datum da je Kur'an počeo objavljivanje u, da je njegovo objavljivanje počelo u Ramazanu. Isto tako učenjaci prije, oni su čak ostavljali svoje dersove koji se bavili hadisom, koji se bavili islamskim naukama, ostavili sve te dersove za Ramazan, a posvećivali se čemu? Samo učenju Kur'ana. Prenosi se da su neki od selefa, da su neki naših prethodnika koji su bili učeni bogobojazni ljudi, u prvoj desetini Ramazana učili su svaka tri dana hatmu. Završavali su Kur'an. Kad dođe drugi deset dana, onda svaka dva dana učili hatmu. A kad dođe zadnji deset dana, onda svaki dan učili hatmu. Pogledaj, draga, znači kako su živjeli s Ramazanom.
sad njihov život u tom mjesecu bio je posvećen tome da što bolje iskoristi taj Ramazan. Međutim, kad mi danas analiziramo malo sebe, čemu je naš Ramazan posvećen? Velika većina od nas možda prođe mu čitav dan, ne otvori Kur'an nikako. Ne pročita ni jednog ajeta možda. Tako da je kao bude poziv da svako od nas preispita sebe. Odmah neka svako od vas stavi sebi program. Šta ću ja raditi za ovaj Ramazan? Ovaj Ramazan planira svaki dan da prouči po jedan džuz. I naravno, ne možete da bude cilj da što više prouči. Proučite Kur'an onoliko koliko možete po vašim sposobnostima. Ali kako? Proučite da pravilno izgovarate harfove, da koliko možete da svodite računa o teđevitskim pravilima. Isto tako, nakon učenja Kur'ana, i nastojte da to bude svaki dan, nakon učenja Kur'ana, nastojte da posvetite sebi vrijeme da čitanje tefsira ili da tuma, i da vidite prijevod značenja ajeta. Jer zašto je Allah Dželešanu objavio Kur'an? Objavljen je Kur'an da bi ljudi razmišljali o njemu, da bi uzmali pouku od njegovih ajeta. Međutim, ako mi Kur'an samo čitamo, učimo ga, to je fadilat. Međutim, prava vrijednost Kur'ana tada je nismo osjetili. A koja je prava vrijednost? Da razumijemo njegova značenja. Pored toga što je Kur'an jedna od glavnih ibadeta kojima se čovjek treba posvetiti u Ramazanu, isto tako imamo, pored ibadeta, imamo i kjamun lejl. Imamo noćni namaz. Među ulemom postoji velika razilaženja. Koliko najmanje treba biti noćni namaz, da li je to 10 rekata, da li je to 11, da li je to 20, 23, 21, čak neki govori do 46. Međutim, nas to ne interesuje. Šta nas interesuje? Nas interesuje da vidimo kako je Boži poslanik sa Allahu alejhi ve sellem klanjao. Boži poslanik je, kao što se prenosi u više predaja, došao među ashabe i počeo učiti Kur'an za Ramazan i onda se on počeo klanjati i on se počeo klanjati za njim. Tako je radio prvu noć. Otprilike je prvu noć je proveo oko jedne trećine noći. Došao je drugu, neki kažu da su bile dvije noći, neki kažu tri noći je tako radio. Drugu noć je malo više učio, otprilike oko pola noći. I onda smo sahabi rekli, Boži poslaniće, hajde učimo do sabaha, do kraja. Onda on rekao, što je rekao Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, onaj koji bude klanjao s imamom, dok imam ne preda selam, upisao mu je kijam, kod je obavio namaz cijelu noć. Tako da vidimo kako ova vjera olakšava ljudima. Od sebe se traži da klanjaš koliko imam klanja. Jer tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, onaj ko ostane s imamom, hatajem salif, dok on ne ode, ne završi namaz. Taj čovjek se piše, eđer, ko da je proveo cijelu noć u ibadetu. Tako da je lijepo da nastavimo da ostanemo do kraja teravije sa našim imamima. E sad se postavlja pitanje koliko treba biti teravije, da li je 11 rekata ili 20 ili 22 rekata. Pogledajmo malo kako je to bilo kroz šerijat, kako je bilo kroz siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Posle treće noći, opet da se vratimo u našu priču, posle treće noći poslanik nije došao uči da klanja. I onda sam sahabi ga čekao, nije izašao. I onda su ga pitali poslaniće, što nisi došao da klanjaš se? Pred nama teraviju, noći namaz, rekao je, bojio sam se da vam se on ne propiše kao farz. I zato nije htio. I onda šta se dešava, posle smrti Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad nema više bojazni da teravija može postati farz. Jer što je farz, to je propisano i zna se šta je. Dolazi Omer radijallahu anhu, a Omer radijallahu anhu je bio poznat po tome što je imao jako precizan fik. Bio je, znači, dobro je poznavao principe šerijata i donosio je jako ispravne šerijatske, jako ispravne fikske presude. Imao je dobre fetve, ono što se kaže danas. Onda je vidio ashabi, svako od njih za Ramazan klanja u svom dijelu džamije. Ovaj klanja tu, ovaj klanja svako za sebe. I onda on rekao, hajde, odredio dvojicu imama, Aus, Tamim ibn Aus, i drugog je stavio, to zove, koji se zove Ubejd Metabit, dvojicu ashaba koji je dobro učio Kur'an. I onda je njima rekao, vi ćete klanjati pred ljudima teravi, on će za vama klanjati. U nekim predama stoji da im je rekao da će klanjati, da su klanjali oni 11 rekata. U nekim predama stoji da su klanjali 21, u nekim predama stoji da su klanjali 23 rekata. E sad, sve su predaje ispravne, sve su vjerodostojne od Omera radijallahu anhu, da su oni sve to klanjali. I onda šta ćemo im reći? Najbolje mišljenje, ko slučajac kažu, jeste da se svi uzmi u obzir. Tako da, da ne odbacimo jedan od ovih riječi u ulemi, nego da se uzmemo u obzir i šta? Da klanjamo, da je ispravno, znači da se klanja 11 i 21, 23. I čak učenjaci, kao što je Ibn Hajar, Fathul Bari, tumači to, i drugi tumače da je to zbog toga što se razlikovali nekad situacije. Nekad su mogli duže ostati, nekad su malo kraće ostajali,
znači zavisno situacije, čovjek klanja koliko je u stanju. Tako da ne bude ovo govorim zašto, jer možda je ovo previše naučni govor za vas, ali ovo govorim zašto, ne bi bilo da se ne pojavila smutnja jer neki klanjaju 11, neki klanjaju 21, 23. Tako da znate, to je stvar u kojoj šerijat ostavlja ljudima dopušteno. Isto tako, stvari po kojima je specifičan mjesec Ramazana, svakako, jeste sadaka. Da čovjek treba nastojati da što više da sadake u ovom mjesecu. Kaže se u Sahih Buhari, hadis od Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jedan sahaba kaže za njega, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio ejvad min rihi musale, da je bio plemeniti u Ramazanu od vjetra, od blagog vjetra onoga, koji obično za sobom nosi kišu. I znate, kad kiša dođe, to se smatra među ljudima, među svim ljudima na dunjalku, da je tu veliki beričet, one fine kiše koje natope zemlju. I da je tu veliki beričet, svi se raduju tome. Svaki čovjek koji je normalan, raduje se tome. E poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, za njega se kaže da je u mjesecu Ramazanu bio, da je bio plemeniti od toga blagog vjetra koji donosi kišu. Znači, da je sve, pogledajte, hadis čovjeka koji je spavao sa svojom ženom toku dana Ramazana. Jedan primjer plemenitosti Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Spavao je sa ženom i došao poslanik, rekao je, ovo poslanik, ja sam propao. Kaže, uoma ahlaku, šta te upropasilo? Kaže, ja Rasulullah, u akatu ahli finar Ramazan. Spavao sam sa mojom ženom u dan Ramazana. I onda je poslanik njega pitao, možeš li da postiš dva mjeseca uzastopno? On je rekao, ne mogu Božiji poslanići. Dobro, kaže, možeš li da nahraniš 60 siromaha? Kaže, ne mogu Božiji poslanići. Ne mogu ih nahraniti. I onda je poslanik učutio. Šta se dešava? U to vrijeme dolazi poslaniku jedan sepet, ono što kaže, korpa, hurmi. I donosi neko poslaniku da podijeli u sadaku. Onda poslanik uzma taj sepet, daje njemu, evo tebi. I onda taj ashab šta radi, uzma taj sepet i pita poslanika šta će ja svojim uraditi. Kaže, evo ti podijeli ovo siromasima, neka bude za ono tvoj post koji si pokvario kad spavu sa ženom. Onda on kaže, ja Rasulullah, efkaru minni bejna labeteha, efkaru minni, fa wallahi lejse bejna labeteha, men hu efkaru minni. Kaže, zar ima neko ovde siromašni od mene? Tako mi Allah, u Medini nema niko siromašni od mene. Onda se poslanik sallallahu alejhi ve sellem nasmio i šta je uradio, rekao mu je, dobro, kaj, idi ti pojedi sa tu sa svojom familijom, sa svojom porodicom pojedi. Pogledajte u kakva plemenitost. Recimo, da mi sebi stavimo u situaciju, da vidimo brat, neko od braća napravi malu grešku. Jesmo odmah spremni da nagrnemo svim silama na njega. Sjećate se hadisa, kada dolazi ispustinje čovjek, beduin, vi znate kako on poznaje, počinu što su imali teško narav, što se kaže, bili su tersove ono kod nas, kaže ters. Dolazi i u džamu beduin, nema nikakve kulture ponašanja, nikakvo, ono što kaže, odgoja kod nas. U džami digao svoju odjeću i mokri u džami. Osabi u poslaniku u džami da to učini, odmah poletili na njega. Onda, šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio? Pogledajte odgoj Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pustite ga nek završi. Pogledajte, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pustite ga nek završi. I stvarno, jedan najnormalniji pust čovjeka završi, šta mu može stati? Kad je završio to, onda ga je poslanik pozvao. Kaže, dođe ovaj. Kad mi je došao, šta mu je rekao sallallahu alejhi ve sellem? Inna hadhihi al-masajid la tasluhu li shay'in min hadha. Ovo su mesađid, ovo su mesđid Božije kuće. One se ne smiju koristiti za tako nešto. Znači, rekao mi, one se ne smiju koristiti tako nešto. Ako se ovo nekome desi, neka uzme, onda rekao poslanik, neka uzme dvije postelje vode i neka prospije na to. Pogledajte, prvo nije napao čovjeka. Čak što više umetu i ostavio. Ostavio je uputu, šta da uradi kad im se to desi u džami. Neću i sad i sad da ne kada u toj džami. Neko ću uzeti posuđe to vodom i ta voda će sprasiti u zemlju dole. I onda šta? Naravno, prije su imali zemlju, danas ako ima tu se očistiti. Znači, opet se možete uklanjati. I šta onda ovaj beduin kaže, o Muhammede, oni su oni govorili poslaniče, o Muhammede, neka se Allah smilije meni i tebi, neka se više nikome ne smilije, samo nas dvoje. Pogledajte kako su beduini se ponašali. I pogledajte kako ahla Božije poslanika i ta plementost ostavlja traga na ljudima. I šta se onda dešava, jel taj više beduin to uradio, nije uradio. A da je možda, da je neko došao i naglo na srnu na njega, možda bi on ostavio islam. Jer bi rekao, kakva je to vjera koja tako nasuću ljudi na meni. Pogledajte kako je bio poslanički odgoj.
sallallahu alejhi ve sellem. I kao što smo rekli, Ramazan je mjesec kad je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio plemeniti i davao je puno hajra tada. Bio je jako plemenit, najplemenitiji i bio je najplemenitiji od svih mjeseci u kojima je viđen. Šta je to dokaz za nas? Dokaz da čovjek treba da bude plemenit, pogotovo u mjesecu Ramazanu. Da daje što više, da daje što više sadake. Jer šta se kaže za sadaku? Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ma naqasa malun min sadaka." Imovina se neće smanjiti od sadake, sigurno. Ne može se smanjiti. Što kažu islamski učenjaci? Ne može se smanjiti, zašto? Zato što čovjeka da tu sadaku, Allah dželešanu će mu posebno domisliti tu odmah. Drugi kažu islamski učenjaci, ne može se smanjiti, zašto? Jer Allah dželešanu umije što je te preostalo, ostaviti beričet kod da si imao toliko. Tako da čovjek nikako ne može izgubiti, što god bilo tumačenje toga hadisa. Čovjek nikako ne gubi. A da ne govorim o tome što imaš nagradu kod Allah dželešanu, što imaš ljubav Allah dželešanu, isto tako osjetiš samilost, onaj brat tvoj koji nema ti njemu daš, on osjeti šta? Osjeti tvoju samilost. Osjeti da ste vi stvarno braća. E sad da vas pitam, možda će neko reći, kako ću ja dati, ja sa studentima samo 100 maraka mjesečno. Dok ja platim dom 60 maraka, knjigu tu i tu mora, karta 20 maraka, ostane meni 20-30 maraka, šta ću ja? Dobro, Allah dželešanu od tebe, prvo imao pravilo, ne traži od tebe Allah dželešanu da se opterećuješ ono što ne možeš ponijeti. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Allah dželešanu nikoga ne opterećuje van njegovih mogućnosti. Ja tako, to je pravilo kod nas. Ali zaboravite da Allah dželešanu blagodari. Možda taj tvoj, možda ta tvoja marka jedna koju daš, teža je kod Allah dželešanu, teža je nego neći milion. Ako odiš računa da to bude, da niko ne vidi to što ti daš, da bude to samo između tebe i tvojeg gospodara. Drugo, ako tvoj nije bude iskren i ako daš onome koji je stvarno potreban, možda će da tvoja jedna marka, da mu znači da ne moju reći za sebe, ja ne imam, ja ne mogu. Pravilo stoji, kaže jel šeho naši, kaže onaj koji nije naučio da daje kad ima malo, neće davati ni kad nema puno. Upamtite to. Jer, draga braćo, ti imaš, sad tvoja imovina je koliko? Tvoja imovina koju imaš u džepu 20 maraka. Je li tako? Ti daš 5 maraka za hranu. Ti si dao četvrtinu svoje imovine. Pazi, četvrtinu si dao. Neko ko ima, recimo, ima ljudi koji ima sad milion. On da 1000 maraka. Ko da si, recimo, više 1000 nego bi 5 maraka. A ako da laži ženu, nije tako. Allah prvo gleda u ihlas, nijet neći, i onda gleda, a od njegovih 1000 koliko je milion? On je dao 1000 ti dio svoje imovine. A ti si dao četvrtinu svoje imovine. Znači, Allah dželešanu ima drugi način gledanja na stvari. Inače, post je, Ramazan je post i badet koji nas uči da gledamo na dunjaluk kroz ahiretsku prizmu. Jer pogledajte, recimo, jelo i piće. Ljekari, sve naučne studije kažu čovjek mora jesti, mora piti, da bi čovjek normalno se razvio, mora živjeti sa svojom ženom, imati odnos sa svojom ženom. I to je čovjek koji znači čini njegovu ličnost stabilnu. Međutim, pogledajte u Ramazanu, šta ti radiš? Ti ostavljaš jelo, ostavljaš piće, zašto? Za ljubav Allah dželešanu. Jer znaš da će Allah dželešanu na onome svijetu, tebi to obilato te nagraditi zbog toga. I pogledajte kako se vjernik uči, šta? Uči se da pogleda, gleda na dunjaluk kroz jednu drugu ahiretsku prizmu. Kroz jedan drugi ahiretski način gledanja. Jer moramo znati da munafici samo gledaju čisto 1 plus 1 znak je 2. Mislim u dunjalku je stvar što se dešavaju. Kod Allah dželešanu nije tako. Recimo kad vidimo danas na umetu i napale velike sile, neko će reći ovo gotovo propali su muslimani. Nisu propali muslimani. Muslimani možda mogu izgubiti bitku 2, 3, 5, ali umet ne može propasti. Allah dželešanu kaže: "Kem min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katiratan bi idhnillah." Koliko je mali skupina pobijedila velike skupine. Tako da naš pogled, pogled vjernika ne smije biti dunjalučki pogled. Jer vjernik uvijek gleda, šta? Gleda šire. Gleda uzmajući obzir dunjalog, ali isto tako uzmajući obzir ahiret. A upravo post je jedna od stvari koja nas uči tome. Isto tako post u sebi ima još jednu izvanrednu stvar. A to je da čovjeka uči da bude rob Allaha dželešanu. Malo koji ibadet ćete naći da tako u sebi ima precizno formulisano da budeš Allaha dželešanu izlob. Kako to neko će upitati? Kad počinjemo post,
Šta Allah Žešanu kaže? Uakulu vašrebu hata je tebejene lakum al-hajitu al-abjadu min al-hajitu al-aswade min al-fajr. Jedite i pijte dok ne budete razliku noć od zore, dok se ne pojavi zora na nebu. I tada kad se pojavi zora, sve dotad si jeo. Kad se pojavi zora, tad prestaješ jesti. Zašto prestaješ? Jer zato što neki predsjednik tako rekao u nekim ustavima, jer zato što je neka velika svjetska sila tu naredila u nešto klu... Nije. Jer zato što Allah Dželešanu rekao. Znači rob, Allah Dželešanu rob, kad Allah Dželešanu rekao nemoj jesti, ti prestaneš jesti. I onda šta se dešava? Summe etimu sijamim ila lejl. I onda upotpuni se svoj post dokad? Do noći. Onda ti prestaješ dokad? Prestaješ da jedeš, prestaješ da piješ i upražnjavaš svoje strasti sve do zalaska sunca. I šta to znači? Allah Dželešanu kaže jedi, ti jedeš. Allah Dželešanu kaže prestani jesti, ti prestaneš jesti. Vidite kako ibadet, ovaj post, je ibadet koji čovjeka uči da bude pokoran Allahu Dželešanu. I uči ga pravo u budijetu. A vi znate da je prava sloboda čovjeka u robovanju kome? U robovanju Allahu Dželešanu. Jer dunjaluk, čak i sve ovo što čovjek ima, u stvari ti njemu robuješ na dunjaluku. A samo ono robovanje pravo koje? Kad ti robuješ Allahu Dželešanu. Jer čovjek kad je roba Allahu Dželešanu, više nikome nije rob. Samo je rob Allahu Dželešanu i svi ostala. Jer pogledajte, možete misliti da je to laka stvar. Vjerujte mi, draga braćo, vidite čovjeka koji je bogat, koji ima dobro auto, koji ima položaj i društvo, ti misliš maša što je njemu fino. Boga mu nije fino. Tebi je, vjeruj mi, rahatniji si. Ti znaš da ćeš danas staviti kindiju, učeš večerni zikr, učeš stranicu dvije iz Kur'ana, sjećeš sa svojom braćom, imaš svoje obaveze i ti imaš, znaš kom je robuješ, znaš ko je tvoj gospodar. A on, vjerujte mi, robuje onom je koji je iznad njega, jer kog god on bi uspješan, bio neki šef, ima neko iznad njega. Robuje svom društvu tome, jer on se ne smije pojaviti u društvu svakakav vas da mora biti nalickan. Robuje svom dijelu, on mora tražiti od dijela, ćeš je kupiti, da može svom svakakav pojaviti. I kad pogledaš, taj čovjek koji, za kojeg mislimo da je uspješan, on možda ima 50 stvari kojima robuje. Je tako ili nije? A mi onda robimo samo jednom Allahu Dželešanu. I odmah se radi. A upravo je post od ibadeta koji nas uči da budemo samo robovi kome? Robovi Allahu Dželešanu. O sadaci možemo spomenuti jednu predaju od Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad se kaže, znači hadis je hasen, prenosi ga više uleme, a prenosi ga Taberani, isto tako prenosi se u jednom dijelu koji se Mečar Rabi, to je, kaže Božiji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odista sadaka, tajna sadaka, čuva čovjeka od lošeg završetka. I toga ti, draga braće, koliko nas ljudi ima loše završe. O, u životu je bio ovakav, bio onakav i pokušavaju koliko toliko da se drži Allah Dželešanu vjeri. Allah Dželešanu ne da da završi koji sve vjernik. Puno ima primjera takvi. Ovaj završio, bio alkoholiziran. Napio se i preselio tako. Njemu se klanja dženaza i sve, a kakav će on izaći od Allah Dželešanu, to Allah Dželešanu najbolje zna. Puno znači ljudi ima koji ne zna se kako mi je kraj. Isto tako belaj na dunjalu koje čovjek ima. Belaj, recimo, ko što je svakako je prirode, zadesi tvoju porodicu, zadesi tvoj metak, upravo je sadaka ona koja te čuva od toga. Tim, da čovjek ne smije dati sadaku iz jednog razloga, Bože da mi ti sačuvaš od toga belaja. Ne. Jer puno ćete biti ljudi, obični ljudi, daj sadaku, evo ovo sadaka za da je Bog sačuva od nečega. Ne, sadaka se ne daje za to. Sadaka se daje zašto? Da dobiješ zadovoljstvo tvojeg gospodara. A onda, ako bude i pored toga razlog da ti Allah Dželešanu sačuva, toga tu dolazi posle. A prevashodno mora biti razlog šta? Da Allah Dželešanu sačuva, da Allah Dželešanu dobiješ zadovoljstvo tvoje gospodara. Jedna od stvari koje čovjeka čuva i koje čovjeku pomaže da ustroje Allahovu vjeru upravo jeste sadaka koju da tajno. A vi znate, a hadis koji se prenosi, ne mogu staći svijetu koji izbiti, ali kaže se, hadis koji ima dobar sened. Kaže se da je jedan čovjek čuo, na nebesima je čuo kako neko kaže idite i napojite kišu i neka pad oblac, neko govori. Idite i tu spustite kišu. I onda je čovjek otišao i pratio taj oblak i je spustio kišu. Na nju jednog čovjeka. I onda je otišao i raspitao se ko je taj čovjek. I kad je se raspitao taj, otišao je kod njega i rekao jesi ti taj, jesam.
šta ti radiš sa svojom imovinom, sa tom svojom njivom, pa su došli na tu deređu da, da se kaže, melek kažu da treba tvoju njivu, naravno se lažu zvišanu odredbom, u tvoju njivu samo poslati kišu. I ja svake godine, onaj prihod koji uzmem iz nje plodove, jednu trećinu dam kao sadaku. I jednu trećinu vratim u njom. Znači jednu trećinu opet za sijem i jednu trećinu uzmem za sebe za svoju porodicu. I pogledajte, draga braćo, koliko sadaka može koristiti čovjeku. A pogotovo kada u tim mjesecima, kada se čovjek, kada čovjek očekuje da, da mu se Allah džanu smiluje. Jer Allah džanu kaže, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u sahih hadisu, da Allah džanu u svakom danu Ramazana ima one koji oslobode vatre. Tako da može Allah džanu učini da i mi budemo od onih koji će osloboditi od vatre u jednom od ovih ramazanskih dana. Eto toliko, to su bile prilike par riječi vezane za ovaj Ramazan. I tako je. Kraj što ja volim od vas, svakog od vas, to je da pokušamo sebi napraviti program za Ramazan. Da stavimo pred sebe, danas moram proučiti džuz. Moram pročitati komentar toliko i toliko stranica. Znači, ako da razumiješ, da vidiš, posle, vjerujte mi, posle mjesec dana, osjećate veliku promjenu u svom životu. I vjerujte mi, onaj koji se druži, koji se druži sa Kur'anom, ne može nikako život biti ko onome koji se ne druži sa Kur'anom. Boga mi, puno naših problema, puno naših belaja koje imamo u životu, idemo tamo, idemo vam, odijemo, vratimo se, dan nam prođe ni u čemu, a kad bi odvojili pola sata za svog gospodara, da posvetimo učenju Kur'ana, Boga mi, naše život puno drugčije bili. Jer na kraju znate da radost čovjeka u čemu bude? Radost čovjeka bude obožavanje Allaha dželešanu. Eto toliko velike amali na svih na kraju meni i vama. I molim Allah dželešanu da nas učini od onih koji će dočekati ovaj Ramazan i provesti ga u istinskom ibadetu Allah dželešanu. Isto tako da nas učini od onih koji će dočekati još mnogo Ramazana u zdravlju, u rahatluku, u iskrenom obožavanju Allah dželešanu i radići sva ona djela kojima je Allah dželešanu zadovoljan. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك مصور الناس أطوارا بأطواره هو القوي فلا
شيء يعادله هو الغني فمن يغنيه عاري كث العظام وبانيه ومنشئه وملبس الروح عقلا فيه تكرمة وواضع الروح سر في الدم الجاري هذا هو الله هذا هو الله يا من كنت يا من كنت تجهله فاسجد لمولاك رب العزة الباري مصور الناس أطوارا بأطواري هو القوي فلا شيء يعادله هو الغني فمن يغني له عاري هو الغني فمن يغني له عاري هو الغني فمن يغني له عاري قصة تتلوها أخرى قصة تتلوها أخرى من عصور ليطور من عصور ليطور كم لنا على معز كم لنا على معز قاموا للحق جسور قاموا للحق جسور قصة تتلوها أخرى قصة تتلوها أخرى من عصور لعصور من عصور كم لنا على معز كم لنا على معز قام للحق جسور قام للحق جسور تتلوها أخرى قصة تتلوها أخرى من عصور لعصور من عصور لعصور كم لنا على معز كم لنا على معز قام للحق جسور قام للحق جسور وهلال ظل إنه الأكبر قد سار مساء رات النسور وهلال ظل للأكوان في وقت السحور إنه الأكبر قد سار مساء رات النسور قصة تتلوها أخرى قصة تتلوها أخرى من عصور تتلوها أخرى من عصور
جسوق قمل الحق جسوق.